Treba sumnjivati, je pravda? Zašto sumnjitivno? Pa sumnjitivno prazan kofer. Dobro, ne li mi rekao neka jaz pobegna od doma i taka na baftanak iz Zemafove raboti? Ne laži. Ma zašto da lažem? Ne laži. Ne, dobro, ne li... Ajde sa nas. Kada su vas? Ajde sa nas. Ma dobro, Ajde sa nas. ovo sam, dobro, čekaj. Čekaj da si tam, lisici. Zašto lisici? Ma to zakaža. Čekaj, kako prazan kofer, be, kako prazan kofer. Džiger od te. Ajde sa nas. Kada begaš, mamu ti jebem. Doma.